Put oslobođenja, put povjerenja. Dobro večer, poštovani gledaoci. Nakon što je i britanski Guardian upozorio na formiranje paravojnih formacija u Republici Srpskoj i opasnost koja prijeti miru u regionu od Dodika i političkih nalogodavaca izvan Bosne i Hercegovine, pisanje ovog lista na Twitter nalogu prenijela je i bivša američka ambasadorica u Ujedinjenim narodima Samantha Power, a koja je kao novinarka izvještavala o ratu u Bosni i Hercegovini. Tekst iz Guardiana prokomentarisala je riječima: ovo nije tekst iz 92. Ovo se dešava danas. Narodna skupština Republike Srpske pretvorena je na najprimitivniji način u skaradnu instituciju, poručuju iz NDP-a nakon što su u javnost izašle slike uniformisanih nepoznatih struktura u sali Narodne skupštine. Smatraju da prisustvo sumnjivih instant patriota donosi nesagledivu štetu građanima i ugledu Republike Srpske. Sesije uniformisanih i samozvanih paravojnika humanitaraca, bliskih vladajućoj oligarhiji, posljednji su udarac u kovčeg parlamentarnom životu i demokratiji u Republici Srpskoj. Nezabilježeni skandal u političkoj istoriji dešava se u vremenu kada je opoziciji uskraćeno pravo prisustva pojedinim zasjedanjima Skupštine. Zbog skandala koji je poprimio i međunarodne razmjere, zahtijevamo da se rukovodstvo Skupštine zvanično izjasni i objasni ko je po čijem nalogu i po kom formalnom osnovu organizovao okupljanje zakonu nepoznatih uniformisanih lica te ustupio prostorije Narodne skupštine Republike Srpske. Navodi o paravojnim jedinicama u Republici Srpskoj uzburkali su strasti. Pripadnici paravojne grupe Srpska čast, Milorad Dodik i Republika Srpska postali su predmet sveopšteg interesa posljednjih dana. O reakcijama ne govore samo domaći, nego i svjetski mediji. Fantomke na glavama, puško mitraljez u ruci i nož pod grlom, djelimično uniformisani, jasno je da se radi o jednoj kriminalnoj grupi, grupi koju navodno formira predsjednik Republike Srpske. Da on se smatra nesigurnim, poljuljanim, da želi na određen način da da sebi na značaj i tako što će formirati nekakve svoje počasne garde, neke eskorte koji će ga čuvati, a to su zapravo kriminalci koji ne bi trebalo da imaju nikakvu važnost, a pogotovo ne da sjede u Narodnoj skupštini. O ovim informacijama ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine govori ponovo u političkom smislu, bez iznošenja bilo kakvih podataka. Kako kaže, iznosi samo svoje političke kvalifikacije. Ovdje se tako nešto uspostavlja da bi se narodu stavilo do znanja da u slučaju da narod pokuša da misli svojom glavom, da imaju nekakvi nabildani i naduvani kriminalci koji će uspostavljati nekakvu vrstu svoga reda. Prema prvim informacijama, organizaciju Srpske časti u Narodnu skupštinu uveo je potpredsjednik ove institucije Nenad Stevandić. Ostalo je nejasno šta takva jedinica radi u parlamentu ovog entiteta. To je pokušaj da se samo, da kažem tako, upakuje to u ratne veterane. Ne, ratni veterani, boračka organizacija, to oni se ne bave time, oni njeguju baštine i tradicije neke i održavaju, da kažem tako, te svoje odnose. Ovo je jedna kriminalna grupa, posebna jedna grupa u kojoj ima kriminalnih lica, lica sa sumnjivom prošlošću, lica koje imaju ozbiljne dosije i koji su organizovani ne sami oni. Takav način organizacije ne možete da napravite sami i koji su organizovani i vidjeli ste otprilike u ovim informacijama koje su do sad došle ko su, šta su i čime se bave. Novinar Slobodan Vasković ne razumije negiranja da se u Republici Srpskoj ne pravi nikakva paravojska, a svi šute o paravojsci koja sjedi u skupštini ovog entiteta. Vlasti Republike Srpske se upinju da demantuju bilo kakvu vezu sa paravojnom jedinicom, ali da su to zaista htjeli učiniti, nikada ih ne bi doveli u Skupštinu Republike Srpske ili bi, ako ih je već neko doveo, odmah sproveli istragu, kaznili počinioce i na taj način najkvalitetnije, najefikasnije i najefektivnije demantovali sve tvrdnje o formiranju paravojnih struktura u ovom entitetu. Rusija ima svoje interese, prije svega taktičke. Ona nastoji vršiti samo pritisak. Međutim, to bi mogao biti povoljan signal za Bosnu i Hercegovinu u odnosu na Zapad. Konačno bi se neko mogao početi brinuti za stanje na Balkanu, smatra stručnjak za međunarodne odnose. Mislim da je krajnje vrijeme da zemlje
NATO pakta, prije svega SAD, poduzmu nešto, opet kažem, ne iz humanističkih, nego iz čisto real političkih razloga, da jednostavno ne dopuste da se drugi uvuku u prostor na koji oni reflektiraju kao na prostor svog uticaja. Što se nas tiče, mi ne možemo tu puno birati da li želimo više Rusiju ili želimo Sjedinjene države. Mislim da je to jasno čak i samo Miloradu Dodiku, koji samo sebi pokušava nabiti cijenu. Njemu je sasvim jasno da Rusija neće moći nikada ući punom snagom ni na Balkan, niti u Republiku Srpsku, niti će on moći biti nekakav ruski vazal, niti stvoriti nekakav ruski dominion na Balkanu i tako dalje, nego samo pokušava sebe spasiti i sebi nabiti cijenu. U tekstu koji je izazvao burne reakcije u Republici Srpskoj, pripadnici srpske časti opisuju se kao nabildani ljudi sa fantomkama na glavama, u maskirnim uniformama i sa automatskim oružjem u rukama. Objavljene su i fotografije iz teretana, ali i sa navodnih obuka i postrojavanja. Ona iz male sale Narodne skupštine definitivno je izazvala najveću buru. Oglasio se i predsjednik organizacije Srpska čast Igor Bilbija, demantovao je u medijima objavljene navode da regrutuje ljude i organizuje paravojnu formaciju. Tvrdi da se ova organizacija bavi humanitarnim radom, da ne ide na vojne obuke niti ima oružje, da nema veze s politikom i Dodikom, kao i da se finansira iz vlastitih sredstava. Ne vidi ništa, kaže, sporno u tome što su pripadnici organizacije 9. januara paradirali ulicama Banja Luke. A u intervju za Beogradsku politiku predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nije govorio o paravojnim formacijama, ali je istakao da nije lud da svojim potezima izazove međunarodnu intervenciju, te da je svjestan da Republika Srpska gubi ako volja velikih sila bude obračun sa tim BH entitetom. Naveo je da nije protiv Sjedinjenih Država, nije protiv ni Evropske unije ili bilo koga, ali jeste protiv razbacivanja i držanja predavanja Republici Srpskoj. Ponovo je optužio američku ambasadoricu u našoj zemlji, Maureen Cormack, da utječe na bosansko-hercegovačko pravosuđe. Zahtjev za ocjenu ustavnosti odredbi Ustava Federacije, koji je Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine podnijela Borjana Krišto, do kraja je razobličio kakvu državu i kakav politički sistem u Bosni i Hercegovini želi uspostaviti HDZ Bosne i Hercegovine, izjavio je predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. HDZ želi legalizirati etničko čišćenje jer im je sporna ustavna odredba koja ne priznaje ono što je prouzrokovao rat. Smisao ove odredbe, koja je dio Ustava još od Vašingtonskog sporazuma 1994. godine, bio je tada, a i danas je, osiguranje mogućnosti da, uprkos protjerivanju i etničkom čišćenju, svi narodi na području federacije imaju mogućnost biti birani u Dom naroda, kazao je Nikšić. Bosna i Hercegovina je u procjepu internacionalnih real politika bila je tema ovo nedjeljne sesije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99. Istaknuto je kako je jedini spas za Bosnu i Hercegovinu da razvije državotvornu svijest i da odgoji novu elitu koja će o državi razmišljati kao jedinstvenoj i suverenoj. Real politika je politika interesa i samokorisnosti zainteresovanih zemalja, gdje se često i međunarodne institucije samo predstavljaju kao posljednji izraz onoga što je zbir velikih sila, smatra predsjednik Kruga 99. Real politika nema za cilj niti humanizam, niti moral u odnosima. Real politika ima samo u vidu realne interese koje predstavljaju njihovu hegemoniju na određenim područjima i teritorijama prema zainteresovanim zemljama. Bosni i Hercegovini nedostaje jedna elementarna politička svijest. Nedostaje svijest o državi i njenom suverenitetu, istakao je uvodničar sesije. Mi imamo jednu politikantsku svijest koja polazi od pretpostavke da je zemlju moguće dijeliti, rasparčavati, pretvarati u privatnu svojinu i tako dalje, i pritom još uvijek izvući neku dobit ne samo za sebe nego i za oligarhije koje se nalaze oko etnonacionalnih stranaka koje su na vlasti. Hadži Dedić dodaje da se radi o jednoj ozbiljnoj iluziji koja nažalost ima tragične posljedice za stanovništvo Bosne i Hercegovine, ne samo u ratu, već i danas. Danas se ponovo priča o tome da predstoje sukobi u Bosni i Hercegovini, da je neminovan rat, rastu tenzije. Ja sam više puta govorio da je rat kao takav nemoguć zbog toga što zemlje na Balkanu jednostavno ne posjeduju resurse
da započnu rat. Međutim, velike sile imaju svoje interese i one nastoje proizvesti atmosferu straha, one nastoje proizvesti atmosferu rata, koja bi onda pogodovala da se ponovno započnu neka nova prekrajanja putem nekih novih mirovnih konferencija ili pseudokonferencija kakve se spremaju. Bez državotvorne svijesti, bez svijesti o potrebi očuvanja države, Bosna i Hercegovina ne može opstati. Naša država je zasnovana na principu koji se ne uklapa u postojeći svjetski poredak, tvrdi stručnjak za međunarodne odnose. Suverene nacionalne države čine postojeći svjetski poredak, a Bosna i Hercegovina je u startu odlučila da se ne definira kao nacionalna država, kao država recimo svih Bosanaca, nego je odlučila da prihvati model koji je preuzet iz Avnobiha, pa da ga onda još i teritorijalizira, da rasparča vlastitu teritoriju, da dodijeli etnonacionalnim strankama vlastite posjede. Bez svijesti o suverenitetu i bez svijesti o potrebi da se Bosna i Hercegovina rekonstruira kao nacionalna država svih građana, odnosno svih Bosanaca koji u njoj žive, teško da se može opstanak Bosne i Hercegovine dugoročno garantirati, zaključio je Hadži Dedić. U studiju uskoro univerzitetska profesorica Lada Sadiković. Razgovarat ćemo o sigurnosnim prijetnjama iz Republike Srpske te ulozi međunarodne zajednice u političkim kretanjima u našoj zemlji. A predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker poručio je prije dva dana da zemlje Zapadnog Balkana zaslužuju evropsku perspektivu, no da narednih nekoliko godina ne treba očekivati prijem novih zemalja u članstvo. Unija kaže mora otvoriti perspektivu članstva regiji, jer bi inače zaprijetila opasnost da Europa ponovo bude svjedok nesretnih događaja iz 90-ih godina. Poruke iz Europske unije analizirali smo sa dugogodišnjim reporterom iz Brisela, Elvirom Bucalom, razgovarala kolegica Amira Jablana. Nakon posljednjih Junckerovih izjava, šta zemlje regiona mogu očekivati, posebno Bosna i Hercegovina? Juncker je potpuno neočekivano rekao nedavno da zemlje regiona, misleći prije svega na Srbiju i na Crnu Goru, koje su ponajviše uznapredovali u europskom procesu, mogu biti članice Europske unije do 2025. godine. Svi su bili prijatno iznenađeni, pogotovo Zapadni Balkan i taj njegov dio tom njegovom izjavom, a s druge strane to je bilo i za očekivati. Crnoj Gori predostaju samo još otvaranje dva poglavlja završnih pregovora, Srbija je nešto iza nje, ali i jedna i druga zemlja dobro napreduju. Što se ostalih tiče, imajući nas sa strane, i oni imaju velike i jasne perspektive evropske priključenja. Do 2020. sasvim je moguće da ove pomenute dvije zemlje postanu evropske članice, uz veliko pitanje evropskog zasićenja, da li će ono da dopusti, da li će zemlje članice postojeće njih 27 sa odlaskom Velike Britanije biti raspoložene da imaju nove članice. Što se tiče cijele evropske politike, koja je na neki način presložila se iza Junckerove izjave, već je poznato da će u martu i aprilu ove godine Europska komisija izaći sa strategijom proširenja, dakle novim dokumentom koji će da pomogne zemljama koje su učinile domaći zadatak da što brže napreduju u europskom putu. Sad dolazi pitanje, a gdje smo mi? Mi smo tamo gdje smo. Nismo uspjeli, dakle, još uvijek da predamo odgovore na upitnik. Treba računati na to da će iz Europske komisije onog dana kada predamo odgovore doći i dodatna pitanja na osnovu onoga što smo mi odgovorili na prvi upitnik. Taj proces će trajati, ali ako budemo imali pameti i prije svega volje, moguće da se zakačimo za taj dodatni voz koji će biti osnažen i bugarskim predsjedavanjem. Ne treba zaboraviti da su Bugari najavili u maju ove godine poseban summit koji će se baviti samo proširenjem, zato što Bugari kao naši, eto, skoro pa susjedi, jako dobro znaju za aspiracije, želje, nade i snove stanovnika Zapadnog Balkana. U kakvom položaju ćemo se naći u budućnosti, s obzirom na to da domaći lideri na neki način očekuju da Evropska unija snizi kriterije, posebno kada se radi o Bosni i Hercegovini? Kada je u pitanju snižavanje kriterija, ne treba ići daleko u prošlost. Nedavno su kriteriji bili sniženi na osnovu inicijative Njemačke i Velike Britanije. Tako da se odustalo od političkih preduslova, a išlo se na socioekonomske ciljane
razvoj Bosne i Hercegovine, da se popravi jednostavno socioekonomski položaj Bosanaca i Hercegovaca. Vidimo koliko je učinjeno, dakle ništa od toga nije učinjeno. Reformska agenda koja je bila tako slavobitno proslavljena se ostvaruje u vrlo malom postotku i već smo tamo gdje ne bi trebali biti kada su u pitanju već pružene šanse, to što kažete, taj nekakav poseban kriteriji za Bosnu i Hercegovinu. Ne mislim da su u Briselu raspoloženi da još uvijek snižavaju kriterije i da prave nekakav poseban odjel i posebne uslove za bosansko-hercegovačke političare, za koje jako dobro znaju da kad dođu u Brisel sve potpisuju, smiješe se u kamere i daju izjave koje gode za uho, a kada se vrate kući rade sasvim drugo. Evo, kako biste vi ocijenili reformski proces na putu ka Evropskoj uniji Bosne i Hercegovine? Ne treba biti pretjerano pametan niti pretjerani stručnjak da se vidi da je reformski proces stao da bi se rješavale političke agende naših političkih lidera. U svemu tome, nažalost, desilo se da je Evropska komisija izgubila dosta od svog kredibiliteta. Njihov namjesnik, specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini pokazao se ovom posljednjom inicijativom i ovom naguranje usvojenim akcizama da je Evropskoj uniji trenutno više stalo do postojeće vladajuće garniture, do osiguranja vraćanja kredita, nego do boljitka Bosanaca i Hercegovaca. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Počinje gradnja Pelješkog mosta. Hrvatske ceste i službeno su objavile da je za izvođača radova izabrano nekoliko firmi predvođenih kineskom kompanijom China Bridge. Stavovi Hrvatske i Bosne i Hercegovine ostaju nepromijenjeni. Dok Hrvatska jasno kaže da je Evropska unija odobrila sredstva za ovaj projekat i da u izgradnji nema ništa sporno, iz Bosne i Hercegovine dolaze optužbe da susjedi gradnju mosta ugrožavaju suverenitet naše zemlje. Izgradnja Pelješkog mosta ide u ruke Kinezima. Most bi trebao biti visok 55 metara, dug 2,4 km, sa 4 saobraćajne trake. Izgradnja će koštati 526 milijuna eura, za što je već Evropska unija osigurala 357 milijuna eura i rekla da most mora biti završen do 2023. godine. Premijer Hrvatske rekao je da je sve provedeno transparentno. Natječaj je proveden sukladno pravilima, vrlo transparentno u dva kruga i to sukladno pravilima Europske javne nabave, ne samo sukladno našim propisima. Koliko je meni poznato, Hrvatske ceste su izabrale najboljega ponuditelja. Vjerujemo da će se taj projekt realizirati. Iz Bosne i Hercegovine je jasan stav da taj projekat ne može biti realizovan. Naša zemlja nikada nije dala saglasnost za izgradnju. Naime, prema UN konvenciji o pravima, Bosna i Hercegovina ima pravo na slobodan pristup međunarodnim vodama, odnosno ima pravo na koridor režimom apsolutno slobodnog prolaza. Ukoliko bi se taj most gradio preko tog koridora bez saglasnosti Bosne i Hercegovine, a u ovom trenutku nema saglasnosti Bosne i Hercegovine, onda bi kad tad taj izgrađeni most postao predmet međunarodnog pravnog spora. Odnosno, kad tad bi se moralo razgovarati za Bosnom i Hercegovinom u smislu njene saglasnosti i njenog prava na korištenje slobodnog koridora. Struka upozorava, neprihvatljivo je graditi Pelješki most na štetu teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. To znači da je Bosna i Hercegovina definitivno, umjesto pomorska, ostala primorska zemlja, da će imati neki takozvani neškodljiv prolaz, vrlo nedefinirano, dakle, ostaće bez svoje i matične luke i međunarodnog plovnog puta, ostaće sa jednim suženim prolazom ispod nekog mosta koji će biti 180 metara svjetle površine. Kovačević dalje ističe da gradnja Pelješkog mosta na ovakav način donosi štetu našoj zemlji u ekonomskom i u svakom drugom pogledu. Da bi se postigao dogovor, moraju se odrediti granice, što do sada nije urađeno. Te svi koji učestvuju u odlučivanju o izgradnji Pelješkog mosta moraju to imati u vidu. Ko ovdje Bosnu i Hercegovinu zašta benda? Dakle, Evropska unija je dala novac bez pravnog osnova, nije obavezala Republiku Hrvatsku da se razgraniči i to po dva osnova, po konvencijama o pravu mora i po konvencijama o sukcesiji država iz augusta 1978. godine. Ukoliko Evropska komisija odluči da
stavi na raspolaganje Hrvatskoj dodijeljena sredstva za izgradnju Pelješkog mosta bez da se je prethodno Hrvatska dogovorila sa Bosnom i Hercegovinom. Nažalost, Evropska komisija će značajno doprinijeti nastajanju tog međunarodno-pravnog problema. Predsjedništvo je prije nekoliko godina donijelo zaključak u kome traži da se prije izgradnje Pelješkog mosta riješi pitanje razgraničenja na moru između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Taj stav predsjedništva nikada nije promijenjen. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uputilo je poziv na saslušanje u svojstvu osumnjičenog smijenjenom glavnom tužiocu Bosne i Hercegovine Goranu Salihoviću. Datum ispitivanja nije preciziran. Tužilaštvo provodi istragu protiv Salihovića zbog zloupotrebe položaja i nesavjesnog rada. U službenim novinama Unsko-sanskog kantona objavljena je nova esencijalna lista lijekova. Najviše primjedbi na novu listu imali su domaći proizvođači, tvrdeći da su zakinuti, da se preferiraju strani proizvođači, te da lista nije u skladu sa federalnim zakonom o lijekovima. Bosna Lijek između ostalog upozorava da je neopravdano izostavljeno 35 njihovih lijekova, a postojanje tehničkih grešaka potvrdili su iz kantonalne vlade. Iz Bosna Lijeka očekuju brzu reakciju pravosuđa jer su još u novembru prošle godine ukazali na niz nezakonitih radnji prilikom formiranja esencijalne liste. Strani lijekovi u Bosni i Hercegovini zastupljeni su sa čak 72%, u Hrvatskoj sa 34%, Srbiji 20%, a u Sloveniji sa tek 10%. Demokršćanska unija i SPD, stranke koje su na izborima u Njemačkoj prošle godine zajedno osvojile 53% glasova, postigle su načelan dogovor o koaliciji. Sada sve zavisi od vanrednog stranačkog kongresa socijaldemokrata koji će biti održan naredne sedmice te unutar stranačkog referenduma polovinom narednog mjeseca. Tek nakon toga počinju pravi koalicioni pregovori. Socijaldemokrati u istočnoj Njemačkoj odbacili su mogućnost da njihova stranka uđe u novu koaliciju sa konzervativnim blokom kancelarke Angele Merkel. Glasanje na stranačkoj konvenciji dogodilo se na dan nakon što su se konzervativni blok i SPD dogovorili da će početi službene pregovore o sastavljanju velike koalicije. Mislim da u ovaj sporazum sa CDU nisu ušle važne odrednice programa SPD-a, a to su socijalna pitanja. Ova koalicija može doprinijeti stabilizaciji zemlje. Mislim da u samom sporazumu nisu dobro razrađena socijalna pitanja, koja su u kampanji bila nama jako bitna. Čelnici Demokršćanske unije i Socijaldemokratske stranke zadovoljni su rezultatima razgovora o stvaranju velike koalicije. Preporučit će strankama odobravanje početka konkretnih pregovora. Mislim da smo postigli dobar dogovor u kojem se radi o približavanju stavova, sve u cilju pokrivanja interesa najširih slojeva društva. Naš cilj je formiranje stabilne vlade koja će biti dobra i za Njemačku i za Evropu, jer uspjeh za Evropu je i uspjeh za Njemačku. Želimo u sljedećem izbornom razdoblju stvoriti uvjete za to da i za 10 i za 15 godina ljudi u Njemačkoj žive dobro. Postigli smo izuzetne rezultate, a sada ću dokument pokazati članovima svoje stranke, jer je potrebno njegovo odobrenje kako bi se pregovori o formiranju koalicije mogli nastaviti. SPD je u dva mandata vladao u velikoj koaliciji sa Kršćansko-demokratskom unijom kancelarke Merkel i njenom sestrinskom strankom Kršćansko-socijalnom unijom. Protesti u Bernu i Beču, požar u Portugalu, zemljotres u Peru, tanker potonuo, a u Turskoj je izbjegnuta avionska nesreća. Avion turske niskotarifne kompanije sliznuo je s piste po slijetanju u turskoj pokrajini Trabzon i zaustavio se na blatnjavoj padini nekoliko metara iznad mora, što je izazvalo paniku među putnicima. Videosnimci objavljeni na društvenim mrežama pokazuju kako službe pokušavaju izvući avion nazad na pistu. Svi 162 putnika i člana posade je spašeno. Uzrok nesreće nije poznat. Više od 60.000 demonstranata izašlo je na ulice Beča izražavajući nezadovoljstvo politikom desničarske vlade. Tokom demonstracija poduzete su opsežne sigurnosne mjere, a predsjednik jedne nevladine organizacije podsjetio je da je zahtjev za azil u Beču podnijelo oko 13.000 osoba. Tanker koji je gorio u istočno-kineskom moru potonuo je, javljaju kineski mediji. Prije više od 7 dana sudario se s trgovačkim brodom, nakon čega je na njemu buknuo požar. Iranski dužnosnici ističu da su svi članovi posade, 30 iranskih i 2 državljana Bangladeša, mrtvi. Zemljotres jačine 7,3 stepeni Richtera pogodio je Peru. Američki zavod za geološka istraživanja saopćuje kako je epicentar zemljotresa bio 42 km jugozapadno od Dakarija na dubini od 12 km. Izdano je upozorenje na opasnost od tsunamija, nije poznato da li je bilo stradalih i da li je pričinjena šteta.
Najmanje 8 ljudi je poginulo, a na desetine povrijeđeno u požaru koji je izbio u jednoj zgradi u Portugalu. Požar je izbio nakon što je eksplodirao šporet na drva, koji se nalazi u dvospratnoj zgradi u prostorijama udruženja lokalnih stanovnika na sjeveru Portugala. Nekoliko stotina demonstranata marširalo je ulicama švicarske prijestolnice Bern u znak protesta zbog planirane posjete američkog predsjednika Donalda Trumpa Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu. Davos često privlači demonstrante zbog slavnih učesnika i dnevnog reda, ali pošto je Trump iznenada najavio dolazak na sastanak od 22. do 26. januara, švicarske vlasti upozoravaju na mogućnost izbijanja nasilja. Gošća dnevnika, poštovani gledaoci, univerzitetska profesorica Lada Sadiković. Profesorica, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepo na pozivu. Na današnjoj sesiji intelektualaca Krug 99, između ostalog, poručeno je da u Bosni i Hercegovini treba razviti državotvornu svijest. Koji bi trebali biti prvi koraci? Kako? Na koji način? Jer, evo, između ostalog, većina građana kao svoju maticu praktično smatra države u okruženju. Tačno. Pitali ste na koji način. Pa zapravo treba se malo vratiti u prošlost, vratiti se na uzroke problema, vratiti se na slabu i neefikasnu državu koja je nastala 1995. godine i umjesto da je se osposobi, da ojača država, desilo se suprotno. Desilo se da tendencije koje razaraju državu, da one jačaju. E sad, naravno, ima krivice i s jedne i s druge strane, jer nemojmo zaboraviti, radi se još uvijek o implementaciji mirovnog sporazuma iza kojeg stoji vojska, vojne trupe i iza kojeg stoji međunarodna zajednica sa specijalnim predstavnikom, takozvanim visokim predstavnikom i dodatno predstavnikom Evropske unije. Dakle, kako jačati zapravo državotvornu svijest? Pa jačati na način da ojačaju sve institucije države, svi organi države. Čim dođemo do situacije da država Bosna i Hercegovina može samostalno ispunjavati svoje obaveze, mislim i taj segment da će doći u istu ravan i da će se poboljšati u smislu da ćemo tek onda moći da razvijemo državotvornu svijest. A imamo li mi te ljude koji bi mogli da rade na jačanju državotvorne svijesti, na jačanju države, da rade dakle u korist države? Mi imamo te ljude, svakako. Imamo mnogo ljudi koji se zalažu. Pa evo i Asocijacija nezavisnih intelektualaca Krug 99 se u najvećoj mjeri zalaže za takvu jednu Bosnu i Hercegovinu. Međutim, sve dok se ne uklone elementi koji sprečavaju donošenje političkih odluka, dakle, kada kažemo da se trebamo mi dogovoriti, mislim da to u ovoj fazi nije moguće. Jer mi stalno govorimo o nekom sad predizbornom vremenu, stalno govorimo o izborima, a ne vraćamo se na početak da zapravo kažemo zašto je došlo do ove situacije, zašto Bosna i Hercegovina čak ne stagnira, nego nazaduje, zašto Bosna i Hercegovina prijeti da bude crna rupa na Balkanu i zašto ako Bosna i Hercegovina krene lošim putem, cijeli Balkan ide lošim putem. E sad tu imamo dvostruku odgovornost. Imamo odgovornost i Vijeća Evrope, koje je trebalo da se ranije probudi iz zimskog sna i reaguje. Imali smo situaciju da o jednoj presudi suda pregovara organ Evropske unije, a nadležan za provođenje presuda Evropskog suda su sigurno komitet ministara, generalni sekretar, parlamentarna skupština Vijeća Evrope. Dakle, imamo organe Vijeća Evrope koji su nadležni. I oni jednostavno ništa nisu učinili po tački 2 statuta Vijeća Evrope s kojim smo potpisali taj statut Bosna i Hercegovina i Vijeća Evrope, gdje se kaže da sva pitanja se rješavaju pod uzimanjem zajedničke akcije na političkom, ekonomskom i svakom drugom planu. Tako da mislim da osim našeg predsjedavanja šestomjesečnog, gdje se samo turistički Bosna i Hercegovina predstavila, a ništa nije došlo na dnevni red od ovih strašnih problema koji opterećuju državu Bosnu i Hercegovinu, mislim da je to jedno vrijeme koje je izgubljeno. I također, evo, inicijativa koja je 14. godine stupila na snagu, evo vidimo sad nakon 3 pune godine da do nje neće doći. Zapravo ona ne pruža konkretne rezultate i ponovo čekamo onaj plan B. Dakle, plan B koji bi Bosni i Hercegovini pružio šansu za moguće napredovanje. Često u svojim istupima govorite o sigurnosti u Bosni i Hercegovini, a pitanje se odnosi na još jednu vrlo aktualnu temu posljednjih dana.
Pojavile su se informacije, vjerujem da ste i upoznati ili pratite, a to je potvrdio i državni ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, da vlasti u Republici Srpskoj rade na formiranju paravojnih struktura. Kako ovo iz vaše perspektive, kako gledate na ovo i kako komentirate? Pa ja sam se isto zapitala što zapravo na to reći. Onda sam vidjela odgovor gospođe koja sjedi ispred Sjedinjenih Američkih Država u Vijeću bezbjednosti koja je rekla pa ovo je 2018. a ne 92. godina. Mislim da je i to odraz slabe, to jeste neefikasnije države. Jer ako je došlo do toga, znači da mi apsolutno ništa tu ne možemo uraditi da takve pojave spriječimo. Jer smo zapravo podijeljena država, etnički podijeljena država sa umanjenim ovlastima i mi možemo sad samo čekati na reakciju onih koji su nadležni da se mir sprovodi. A ja kažem da je jedina promjena koja se dogodila u zadnje 22 godine zapravo ugrožavanje mira. Tako da umjesto da se odmaknemo od sprovođenja mira, umjesto da se odmaknemo od te faze kao što je PDŽ da on nazvao izgradnje države, odnosno stabilizacije države, mi još uvijek smo u toj fazi da održavamo mir. I nažalost, nakon provedenih godina, nakon proteklih godina, taj mir je ugrožen. I sada imamo međunarodni mirovni sporazum sa 5 država svjedoka, imamo Evropsku uniju kao specijalnog pregovarača, imamo trupe. I nažalost, mi ne možemo ništa po tom pitanju učiniti osim promatrati što će se dalje dogoditi. Jer imamo nadležne institucije koje prate provođenje mira. Jer da nije došlo do ugrožavanja mira, visoki predstavnik bi onda vjerovatno dao zeleno svjetlo, rekao bi evo, osposobili smo državu Bosnu i Hercegovinu da samostalno djeluje i ona može da se nosi sa svim narednim problemima koji mogu da dođu u budućnosti. Međutim, to se nije dogodilo. Bosni i Hercegovini se samo usložnjavaju problemi i ako Evropska unija bude dočekala sad 2018. kao 92. bojim se da te greške mogu skupo koštati kako nas, tako i Evropsku uniju. Šta mislite, profesorice, zbog čega se stalno vraća u prošlost? Zašto se vraćamo unazad? Zašto se održavaju političke nacionalne tenzije? Pa upravo zato što se radi o nezavršenom poslu, kako je rekao Lord Paddy Ashdown na saslušanju od 6. septembra na vanjskim granicama Evropske unije. Sad se više nego ikad jasnije vidi da Evropska unija zapravo nema preciznu i izdiferenciranu politiku kako prema Bosni i Hercegovini, tako i prema i regionu. Oni su do sada bili, bojim se, zadovoljni samo održavanjem status quo-a, a za Bosnu i Hercegovini je to pogubno jer mi idemo unazad. Tako da, primjera radi, ukoliko uzmemo naredne izbore, ja imam jedan vrlo jednostavan primjer da uporedim šta će se dogoditi. Ukoliko imate automobil koji je stao i ne radi i vi zamijenite samo upravljač ili volan, taj automobil isto neće krenuti. Dakle, ukoliko sistemski ne uredite kola, dakle, ne izmijenite čitavu mašinu, taj automobil će i dalje stajati u mjestu i propadati. To znači da dobijemo najbolje ljude, a ja se nadam da ćemo ih dobiti, bez uklanjanja sistemske greške, znači u sistemu Bosne i Hercegovine, bojim se da neće biti napretka i kad bi se održali izbori i kad bi se izborni rezultati implementirali. Veoma aktualna tema su izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, izmjene državnog ustava. Na ovom polju, po vama, u kom smjeru treba ići? Pa evo, kada spomenete izmjene izbornog zakona, 95. godine, kad je potpisan opći okvirni sporazum, trebali su se svi ispod ustavni akti uskladiti sa Ustavom, a Ustav sa Evropskom konvencijom. Evropska konvencija je Evropski ustav. Dakle, to je ustavni instrument evropskog javnog poretka. I mi smo trebali iskoristiti tu šansu 95. godine uz pomoć, naravno, međunarodne zajednice. Međutim, nije se ništa dogodilo. Zatim, 2002. godine smo kao jedna jedina država primljeni u Vijeće Evrope bez ispunjavanja predprijemnih obaveza. Tako da nam je usklađivanje Ustava i usklađivanje izbornog zakonodavstva sa Evropskom konvencijom ostalo kao postprijemna obaveza. I tu vam vidite da Vijeće Evrope apsolutno nije reagovalo. A treće, malo ljudi zna da druga tačka,
aneksa 10 općeg okvirnog sporazuma za mir Dejtonskog sporazuma je u direktnoj nadležnosti visokog predstavnika. Tako da kad spojite sva ova tri elementa, vidite neodlučnost, vidite da nema plana i nema jedinstvene politike koju Bosna i Hercegovina treba. Dakle, u ovom momentu mi trebamo snažan plan, snažnu inicijativu, snažnu volju i snažne države koje će stati iza tog plana. A plan svakako mora biti regionalni, jer se pitanje Bosne i Hercegovine ne može riješiti samo u Bosni i Hercegovini, ono se mora riješiti na regionalni način, znači da obuhvati i susjedne, to jeste komšijske države. Tako da evo, sad smo se susreli ponovno sa izbornim zakonom, a ja ću postaviti dalje pitanje koje će dalje komplikovati čitavu situaciju. Šta je sa svim odlukama koje donosi Ustavni sud u skladu sa Ustavom koji je suprotan Evropskom ustavu, dakle Evropskoj konvenciji za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda. Koliko penala možemo platiti? Koliko još treba da trpimo? Da li sad da se ponovi situacija iz 1992. godine, pa da mi kao postgenocidno društvo doživimo i drugi put, dakle neku tercijarnu ili neku drugu viktimizaciju u smislu da umjesto da nam se pomogne, da se svi udruže, da Bosna i Hercegovina se osposobi, da samo stalno djeluje, da ojačaju njene institucije, zapravo se dešava suprotno. Dolazi do nekog straha, a sve zbog toga da se može manipulirati masama. Dakle, mislim da se ovo može kao ozbiljan problem vrlo, vrlo brzo vratiti kao bumerang ozbiljnog problema Evropskoj uniji. Ako nije reagovala 92. pa ni 95. pa ni 2002. pa mislim da je 2018. krajnja godina za neku vrstu reakcije. A pred nama je sad ovaj julski summit koji će se održati u Londonu. Dobili smo i izvještaj gornjeg doma britanskog parlamenta, dakle doma lordova. On značajno utiče kako na nacionalnu politiku, tako i na vanjsku politiku Velike Britanije. Velika Britanija je u tom izvještaju izrazila da je pitanje Bosne i Hercegovine i Balkana njen nacionalni interes. To bi sve moglo da bude pozitivno, ali mi ne možemo iz ove pozicije, koliko smo do sada pesimistični i razočarani, ne možemo ništa tvrditi u kojem će pravcu to da ide. Samo možemo reći da je zaista došlo do zabrinjavanja velesila i američki kongres je to konstatovao. Evo, i traži se imenovanje posebnog izaslanika za pitanje Balkana, pogotovo Zapadnog Balkana. Mislim da bi to pomoglo situaciji. Čisto da taj plan koji bi eventualno plan do kojeg bi moglo da dođe, da ima oni koji stoji iza plana i oni koji će implementirati takav plan. A to su svakako Evropska unija i Sjedinjene Američke države prije svih. Najčešće, evo, u posljednje vrijeme upravo inicijative stižu iz Velike Britanije, odnosno Sjedinjenih Američkih Država. I za proljeće se najavljuje nova inicijativa kada je u pitanju novi pristup Bosni i Hercegovini i regiji. Njemačko-britanska inicijativa koja je na neki način digla ruke od slučaja Sejdić-Pinci. Oni to najavljuju, dakle, novu inicijativu na proljeće. Kakva su tu očekivanja s vaše strane? Pa je, to bi možda mogla biti zadnja slamka spasa za ovaj region, za Bosnu i Hercegovinu, jer ako ponovimo ono što smo čuli, izuzetno važan geostrateški položaj Bosne i Hercegovine. Dakle, ako imate jedan dio u Evropi koji je nemiran, imate čitav dio Evrope, dakle, čitav dio je ugrožen. Ne može Evropa biti stabilna ukoliko nije riješila sva pitanja koja su trenutačno na dnevnom redu. A samo ignoriranje dešavanja u Bosni i Hercegovini, mislim da može zavesti na krivi put kako Evropu, tako i sve druge zemlje svedoke, potpisnice Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dakle, mislim da evo 2018. je krajnje vrijeme da ta inicijativa dobije konkretni plan u smislu jačanja državnih institucija, čisto da država može da djeluje onako kao što to svaka država druga u Evropi radi i donosi državne strategije. Pa evo, vidite, pitanje parlamentarnog komiteta mi još nismo mogli da uspostavimo. To je jedan mali djelić iz sporazuma za stabilizaciju i pridruživanje, a mi već 3 godine ne možemo da uspostavimo taj komitet koji donosi preporuke. Dakle, mislim da i kad bi nam primili upitnik, taj upitnik ne bi zadovoljavao evropske standarde i kriterije i kažem, djelimično, parcijalno se ne može ništa riješiti
rešiti u ovoj državi. Ovde može biti zadovoljenje samo celokupno sistemsko rješenje, recimo od strane Venecijanske komisije, koja je mnogim državama napravila ustav, kreirana je da pomogne državama koje su u tranzicijskom režimu iz prelaska dakle, jednog u drugi režim. I mislim da bi oni po tom istom isprobanom, jako kvalitetnom i dobrom receptu trebali se pozabaviti Bosnom i Hercegovinom, a i na nagovor kako Evropskog parlamenta, tako i parlamenta Vijeća Evrope i da nam predlože jedan moderni demokratski ustav kao što su to predložile za bezbroj zemalja kao što su Makedonija, Rumunija, Azerbejdžan, Ukrajina i tako dalje i da na temelju toga to damo na parlament i usaglasimo se i usvojimo jedan novi ustav koji bi Bosni i Hercegovini pružio šansu za dalje napredovanje. To je jedna od mogućih inicijativa, mogućih prijedloga. E sad, da li će do toga doći, mi ne možemo to unaprijed znati, ali bilo što što bi išlo u pravcu jačanja organa države, dakle državnih institucija. Evo, čisto da možemo donijeti jednu strategiju državnu, pazite, ne kažem ništa drugo osim strategije, na temelju koje bismo dobili pare iz fondova Evropske unije. Mislim da je to jedini pravac u kojem možemo ići i na temelju kojeg možemo napredovati. Sve dalje priče oko toga bi bile prvo nepoštivanje obaveza Vijeća Evrope, drugo nepoštivanje kopenhagenških i madridskih kriterija koje je Bosna i Hercegovina prihvatila i mora ispuniti. I treće, jako veliki problem ako se parcijalno bude sprovodio, a to su presude Evropskog suda, koje kada bi se primijenilo, evo dovoljna je samo presuda Zornić protiv Bosne i Hercegovine u kojoj morate svim građanima osigurati jednakost pred zakonom i mogućnost da i pasivno i aktivno učestvuju u narodnim izborima. Dakle, Vijeće Evrope nas je upozoravalo da ne idemo u izbore dok ne izmijenimo izborno zakonodavstvo, a 2002. je to stavljeno u rezoluciju, dakle druga rečenica rezolucije iz 2002. godine. Međutim, to kao da nije bilo pitanje koje je uopšte potrebno Bosni i Hercegovini. Svi smo se nekako privikli da ovo haotično stanje traje ili traje. I evo, ja se nadam da će sad pred 18. godinu da se do jula mjeseca iskristalizira neki plan i Evropska unija dotiče se određenih reformi i mislim da bi to zaista Bosna i Hercegovina, ako ništa da je zaslužila zbog toga što ona nije obično postkonfliktno društvo, ona je postgenocidno društvo. I u tom smislu, evo, kažem, Evropska unija bi trebala iz defanzive prijeći zaista u jednu ofanzivu akciju. Jeste, dobro ofanzivu, jeste. Prof. Srce, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme, bili gošća Dnevnika. Hvala lijepo vama na pozivu. Pusta obećanja da će djeci predškolskog uzrasta sa poteškoćama u razvoju pored budžeta biti osigurani kadrovski i prostorni kapaciteti ništa ne znače. Ta djeca će raditi prema programu EDUS-a. Skupština kantona Sarajevo obavezala je vladu da formira radne grupe, što je i učinjeno, ali se nikada radna grupa nije sastala. Navode to iz Vijeća roditelja EDUS-a. I drugo polugodište za roditelje djece sa poteškoćama u razvoju, nastavak je agonije koju su preživjeli i početkom školske godine. Njihova djeca, umjesto da budu u vrtićima sa vršnjacima, ostali su kući. Iz savjeta roditelja kažu da kantonalna vlada nema sluha za probleme sa kojim se susreću. Uglavnom, naše institucije ističu administrativne probleme, znači od razno raznih odluka koje nikad nisu donešene do razno raznih dnevnih redova i procedura koje se spominju kao procesi koji usporavaju donošenje konačnog rješenja za našu djecu. Uglavnom, sve se bazira na administraciji. Iako su dodijelili prostor osnovne škole Isabeg Isaković centru Vladimir Nazor, to znači čekanje, na dnevni red redovne sjednice Općinskog vijeća Novo Sarajevo odluka će doći tek 28. januara ove godine. Ukoliko odluka bude pozitivna, te prostorije potrebno je preurediti i prilagoditi djeci. Mi smo sa 31. decembrom završili bilo kakve aktivnosti kad je u pitanju odgoj i obrazovanje naše djece, jer su nam ugovori mjedenici istekli. Kapaciteti, trenutačno, mi smo radili jednu anketu nakon cijele ove balade. Uradili smo jednu anketu gdje smo tražili od roditelja da se izjasne da li će oni uraditi, da li će dijete preći u Isabeg Isaković, ako bude ikad realizirano to rješenje na toj lokaciji. 135 porodica se izjasnilo da žele. Roditelji zbog nemogućnosti da njihova djeca idu u vrtić uzimaju bolovanje. Da bi djeca pohađala vrtiće, za to su potrebni edukatori, kojih nema.
Uzimajući u obzir modul programa koji je verificiran od strane Ministarstva obrazovanja, to je Edusov program, potrebno je otprilike oko 60 do 70 samo edukatora. Da ne spominjem supervizore koji ostaju uposlenici Mjedenice i koji nažalost više neće imati angažman unutar ovoga programa, što u stvari pravi jednu od jako ozbiljnih barijera za nastavak uopće rada programa. Roditelji kažu neće odustati, neće pristati da se njihova djeca odvajaju od vršnjaka. Nadaju se da će vlada izaći u susret i da će u što skorije vrijeme riješiti probleme. Rukometna reprezentacija naše zemlje plasirala se u baraž za svjetsko prvenstvo koje će se naredne godine igrati u Njemačkoj i Danskoj. U Tuzlanskom Majdanu savladana je Švicarska 21-15. Pa je sada ostao još samo jedan korak do planetarne smotre. Ipak, zbog propusta delegata koji u zapisnik nije uvrstio Tomislava Nujića, utakmica još nije zvanično registrovana. Pribojavali smo se mogućih sankcija, pa i registrovanja utakmice službenim rezultatom u korist gosta, ali delegat je u izvještaju jasno istakao da je on isključivi krivac. Iz BH Saveza poručuju da nema mjesta za paniku, a da će IHF vjerovatno sutra registrovati utakmicu postignutim rezultatom. Odluka o ovoj utakmici će biti donesena u narednom periodu, znači mi se nadamo što prije. Potpuno smo ubijeđeni da administrativna greška napravljena od strane službenih lica ne može pobijediti sport. To je otprilike tako. Dakle, očekujemo apsolutno pozitivnu odluku EHF-a. Ne može administrativna pogreška službenih lica utjecati na rezultat, čak ni na pravo nastupa tog igrača koji je naknadno stavljen u zapisnik od strane delegata i sudija i nalazi se eno na zvaničnoj stranici EHF-a. A sada da se okrenemo sportskoj priči. Počeli smo veoma nervozno, a kao plod takve igre prvi pogodak smo postigli u 6. minuti. Prvo vodstvo Zmajeva viđeno je u 11. kada je Ovčina pogodio za 3-2. U 23. minuti susreta naša reprezentacija je došla do 5 golova prednosti. 10-5, a sa istom prednošću smo otišli na poluvrijeme, bilo je 11-6. Veoma brzo u drugom dijelu, Zmajevi stižu do 13-7, nakon čega Švicarci prave seriju 3-0. Nedugo poslije, Nujić je dobio crveni karton, a Kitel je smanjio na 13-11, da bi seriju Švicaraca prekinuo Predragović i doveo nas ponovo na plus 3. Ipak, Švicarci su u 50. minuti došli na gol za ostatka, bilo je 16-15, nakon čega je Panić postigao dva gola za 18-15, da bi onda Vegar pogodio i pobjeda je bila jako blizu. Do kraja smo zadržali prednost i došli do pobjede sa kojom smo obezbijedili plasman u baraž. Panić je vodio našu reprezentaciju do trijumfa sa 5 golova, dok su Vegar i Ovčina dodali po 4, a Burić je imao 22 odbrane. Na drugoj strani najbolji je bio Von de Schwanden sa 4 gola, dok je Ali dodao 3. Sada čekamo kraj evropskog prvenstva i žreb za baraž. Treba nam malo sreće u žrebu, te energija i kvalitet koji su reprezentativci pokazali u posljednje dvije utakmice, a onda ni svjetsko prvenstvo nije daleko. Toliko u Dnevniku, poštovani gledalci. Hvala na pažnji i doviđenja.